Ono što je trenutno aktualno u opštini Lapovo, odnosno u radu Sportskog saveza, što će se trenutno držati, jeste manifestacija pod nazivom Sportski ponos Lapova, odnosno nagrađivanje najuspešnijih sportista sa teritorije opštine Lapovo. Ovogodišnji dobitnik Laskovog priznanja biće Milan Zdravković, profesionalni MMA borac i osvajač Kupa Srbije u greplingu i rvanju. Također trebamo pomenuti i gospodina Veljka Nikolića, profesionalnog bodybuildera, koji je trenutno vice šampion sveta u bodybuildingu u juniorskoj kategoriji. Ono što bi posebno istakao, odnosno posebno zahvalnost za promociju sporta opštine Lapovo, zahvalio bi se predsjedniku opštine gospodinu Bobanu Miličiću, koji je sam čovjek iz sporta, odnosno predsjednik sporta i fizičkog vaspitanja, pa samim tim najbolje razume koliko je razvoj sporta bitan za napredak i razvoj jedne lokalne samouprave. Svake godine dolazi do ravnomernog povećanja budžeta, naravno koliko nam to zakon dozvoljava, tako da samim tim dobijemo neke nove mogućnosti i neke nove stvari koje možemo da realizujemo. Ove godine kreće sa radom i školsko-sportska hala, ona će nam otvoriti neke nove mogućnosti, odnosno neke nove klubove, kao već smo osnovali košarkaški klub Lokomotiva 1978, pored njega u planu MMA klub, klub ritmičke gimnastike, također odbojkaški klub. Što se tiče nekih novih projekata, odnosno novih stvari koje će Sportski savez raditi, treba napomenuti školicu sporta kao i promociju ženskog sporta. Ono što je još jako bitno jeste da će biti sproveden javni poziv za finansiranje obuke za dobijanje trenerske licence iz različitih sportova. Također moramo napomenuti da će Sportski savez sav fokus imati na školski sport, odnosno rad sa decom školskog uzrasta. Od manifestacija koje će Sportski savez realizovati naredne godine možemo pomenuti turnir u malom fudbalu, kao i memorijalni turnir u malom fudbalu Velimir Velja Bulatović, koji je više nekog lokalnog karaktera, odnosno učestvuje ekipe samo sa lokala. Također jako bitna manifestacija i street turnir, basket turnir Lapovo, koji se održava pod pokroviteljstvom Košarkaškog saveza Srbije i pod pokroviteljstvom roda prvenstva Srbije u basketu. Nadamo se da ćemo i do godine sve ove organizacije sprovesti u delo uz par nekih novih, naravno ako nam epidemiološka situacija to bude dozvoljena.